Pre dva dana pažnju Beograđana privukla je jedna neobična situacija na najprometnijem kružnom toku u zemlji. Slavijom su se naime orile gusle. U prvom momentu svi su bili ubeđeni da je čuvena muzička fontana dobila nešto izmenjeni repertoar. Naime, na društvenoj mreži Twitter osvanuli su snimci prolaznika na kojima se vidi, ili bolje rečeno čuje, kako na kružnom toku Slavija veoma glasno se pušta guslarski repertoar. Većina korisnika društvenih mreža je pomislila da je u pitanju čuvena muzička fontana, te da se pomalo neobičajno gusle bile na repertoaru. Neki su čak pomislili da je fontana hakovana. Ipak, među brojnim komentarima na snimku krije se jedan koji objašnjava šta se zapravo desilo. Kako piše ovaj korisnik Twittera, fontanu niko nije hakovao, već je cela situacija izraz bunta obližnjih stanara. Naime, postoji kafić u blizini Slavije koji, kako navode, teroriše okolne stanare bukom, pa su komšije odlučile da uzvrate udarac, puštajući na sav glas gusle, kako bi ometali goste kafića.